kakav je bio kao borac, ljudi su ga u jednom momentu počeli prozivati Zambo. Dakle, ne kao Rambo, nego kao Zambo. Nikomu ništa nije mogao. Dešavalo se onaj, to neposredno pred neprijateljske bunkere, on bi prišao do bunkera i uhvatio za cijev, izvukao cijev. Zamo je tom prilikom određen da raportira Aliji Izetbegoviću, vrhovnom komandantu, predsjedniku predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Da nije bilo rata, on bi i dalje bio gdje je radio u arhivu i vjerovatno bavio se nekim poslom koji nisu ni blizu tome. Da bi u ratu postao komandant bataljona koji je vodio 500 ljudi koji su mu vjerovali, koji je bio za njih sve. Još i danas zvoni ovaj riječi Najbu Rejsa Ismeta Spahića kada je bila dženaza. Samo veći si od ove minare na Alipašnoj džamiji. I danas mi ta rečenca zvoni u ušima.